novom izdanju magazina Azra čitajte. Željko Pervan, porodica je većinom diktatura u kojoj su na vlasti oni koji donose hljeb na sto. Selin Sezgin ekskluzivno za naš magazin. Tek sam igrajući Melek spoznala težinu i odgovornost majke. Slađana Dragaš, u odgoju Mile najradije slušao mamine i sestrine savjete. Selma Alispahić, dobitnica nagrade za evropsku glumicu godine, najviše se ponosim svojim unutarnjim mirom. Vladimir Vranješ, slavni BH rukometaš stao na ludi kamen, jedva čekam da kćerka dođe na svijet. Naida Bešlović, moje slatko iščekivanje. Mohamed Mizić prešao biciklistički maraton Bihać Srebrenica za 24 sata. Kada sam stigao u Potočare, suze su tekle same. Nermin Memić, jedini paraplivač iz Bosne i Hercegovine na mediteranskim igrama u Španiji, momak koji obara državne i lične rekorde. Zašto je maderoterapija zaludila žene širom svijeta? Nema ljeta bez pravih komada. Ginekološki pregled je važan, ne odgađajte ga. Afrodita proizvodi mogu biti vaši. Saznajte kako u novom izdanju magazina Azra koje od sutra u prodaji širom Bosne i Hercegovine.